Evo nas u Smederevskoj tvrđavi gde je upravo svečano otvoreno prvenstvo Balkana u atletici. Više od 450 takmičara, 19 zemalja i praznik atletike na najmodernijoj, najnovijoj atletskoj stazi u Srbiji, ovoj u našoj Smederevskoj tvrđavi. Zaista happening i veliko zadovoljstvo da grad Smederevo uz Beograd i Atletski savez Srbije budu domaćini ovako velelepno takmičenja. Prvenstvo su otvorili čelnici Atletskog saveza Srbije, Veselin Jevrosimović i generalni sekretar Slobodan Branković, uz prvog čoveka evropske i balkanske atletike, Dragomira Karamarinova. European Athletics is extremely proud to congratulate all the Balkan countries who participate here in Serbia. Serbia is country of athletics. Ovo je veoma važna godina za atletiku u našem sportu i želim puno sreće u ovoj godini i naša strategija atletike jeste upravo kroz takmičenja i veliki broj takmičenja. Vi takmičari ste najvažniji i siguran sam da ćete uspeti da proširite značaj atletike svugde u svetu. Hvala vam svima. Prijatelji iz 19 zemalja Evrope, Balkana, ponosan sam što danas imamo ovakvo takmičenje u ovakvom ambijentu Smederevske tvrđave. Povezali smo budućnost i prošlost, istoriju. Srbija je bogata sa svojom istorijom i mi želimo kroz sport da promovišemo one prave vrednosti. Hvala vama što ste svi ovde danas došli da podržite ovaj projekat u koji smo mnogo uložili. Mnogo truda, mnogo energije, mnogo volje. Hvala svim sponzorima koji su nas podržali. Hvala gradu Smederevu, hvala Ministarstvu omladine i sporta, hvala državi Srbiji što veruje u nas, a mi ćemo sigurno vraćati sa ovakvim događajima i sa dobrim rezultatima. Srećno svim sportistima da se osjećaju lepo i da odu kući sa lepim uspomenama. Hvala. Ovo nije samo zvanično otvaranje balkanskih igara, ovo je i otvaranje jednog od najlepših stadiona u Evropi, atletskog stadiona u Smederevu. Ja zaista dugujem kao predsednik Srpskog atletskog saveza veliku zahvalnost onima koji su najviše pomogli da danas učestvujemo i da održavamo jedno ovako veliko takmičenje u gradu Smederevu. Tako između ostalog se zahvaljujem državi, vladi Srbije, predsedniku Srbije koji je danas došao i obišao ovaj stadion i koji zaista se oduševio kad je video šta je izgrađeno u okviru ovog velelepnog zdanja iz 15. veka. Boško Kjanović, naš trkač, videli smo ga juče u kvalifikacijama, evo i danas trka na 200 metara, četvrto mesto, Boško, naporno, toplo, ali kvalitetna trka. Tvoji utisci? Sviđa mi se trka, sviđa mi se, evo, moj trener se raduje, verujem da je možda i lični. Juče sam imao 400 metara gde se nisam istrošio kao što znam i rezultat samim tim nije bio najbolji, tako da sam bio duplo motivisan za ovih 200 metara danas. Čak sam dobio i ne baš zahvalnu stazu, prvu stazu, ali mislim da sam izvukao odlično i pored toga. Sjajno, mi ti čestitamo na ome. Utisci o Smederevu i ovoj atletskoj stazi? Zaista, prvi put kad sam došao bio sam zapanjen. Prelepa atmosfera, tribine su maltene pune i jednostavno i to je kao neka dodatna motivacija da se dobro trči. Ništa, vidimo se onda još mnogo puta ovdje u Smederevu, ne želimo više da ti smetamo, odmori se, zaslužio si. Hvala ti. Hvala tebi. I ona si sa našim prijateljima iz Crne Gore, isto pitanje kao i svima, utisci iz Smedereva, ne tako pretjerano toplo, ali uslovi za takmičenje vrlo dobri, osim što nema reflektora, pa ne možemo u većini satima sve to da organizujemo. Čini mi se jedna prelepa slika ovdje sa ovog balkanskog šampionata, više od 450 takmičara, Zoran Jović i Kristina Dubak, ona iz Nikšića, takmiči se u disciplinama 100 i 200 metara, Zoran Jović je trener nacionalnog tima. Dobrodošli u Smederevo, nadam se da imate dobre utiske. Bolje vas našli, svakako utisci su veoma pozitivni, ambijent je strašno, znači još uvijek se nismo sreli sa ovakvim ambijentom, vrijeme je idealno, sve ono što jednom atletičaru treba da
da postigne neki dobar rezultat je tu. Atletičari su raspoloženi, rezultati su dobri za sada. Domaćini su dobri kao i uvijek. To je to otprilike. Kristina trči na 100 i 200 metara, al tako? Jesam, pa oborila sam danas nacionalni crnogorski rekord na 200 metara i juče sam istrčala lični rekord na 100. Tebi će ostati smetara u lepo. Naravno, naravno, prelijep ambijent, konkurencija je bila fantastična i sve što je bilo potrebno da se sastavi za neki dobar rezultat, to je bilo u ovo dva dana. Sjajno, baš lepo, meni je zadovoljstvo da vas vidimo ovde, pošto neki od nas imaju crnogorske korene, tako da uvek drago da vas vidim. Pa i nama je drago, mi uvijek volimo da dođemo ovde i osjećamo se kao kod kuće i jesmo kao kod kuće. I evo, kao što je Kristina i potvrdila ove moje riječi, ambijenti, staze i uslovi su idealni, tako da je ona i postavila te rekorde. I samo da se tako nastavi do kraja, a nema razloga da ne bude, da bude uspješna organizacija kao što je do sad bila. Elena Sampou Erzilije, did I say it right? Yes, Sampou Elena Erzilije. Elena je iz Rumunije, ona je trener atletičarki na 1500 metara, prisustvovala je trci na 800 metara i 400 za muškarce i žene, a sada će otići da pripremi svoju takmičarku za koju se nada da će osvojiti jednu od medalja. Prelepo je njoj u Smederevu, a čuli ste i u našoj konverzaciji o temperaturi. Njoj je pretoplo. Ako dolazi sa planina ili iz hladnijeg dela Rumunije, sa Karpata, ako, čuli ste malo čas, Crnogorcima je pretoplo. Da, nije tako toplo, već čak i prohladno. Ko se na šta navikne i kako doživljava, svi su oduševljeni atmosferom u Smederevu i pre svega ovim prelepim stadionom. Još jedno poznato lice, malo čas smo vidjeli Dragutina Topića, čovjek koji je pre Dragutina Topića bio Dragutin Topić, zvao se Dragan Zdravković, šampion Evropa, ako se ne vjerujemo tako, u atletici na 1500 metara. Na 3000 metara. U dvorani. U dvorani. Dakle, srednji prugaš koji je predstavljao Srbiju u najboljem svetu, sada u desu. Ulozi trenera. Ja bih pre svega želio da pohvalim organizatore ove veličanstvene priredbe, zaista. Mislim da su se ljudi maksimalno potrudili da ovaj prvenstvo Balkana protekne u najboljem redu. Stvarno su obezbedili sve što je potrebno za jedno ovako veliko takmičenje. Normalno i Atletski savez Srbije, Srpski atletski savez ima sve pohvale za ovo takmičenje. Ja sam danas u ulozi trenera. Dečak moj je trčao sad 800 metara. Ispunio je pre nedelju dana u Limasolu normu za Evropsko i svjetsko prvenstvo za starije juniore. Danas je probao, trčao je koliko je mogao. Još uvijek je mlad, još uvijek nema 18 godine i vrijeme će tek pokazati koliko vredi. Koje mjesto zauzeo? Pa zauzeo u ovoj trci, ja mislim, 9. mjesto, ali bio 11. po rezultatu. On je ubedljivo najmlađi 2003. godište, ovo su sve ljudi koji su iskusni od njega puno. Dobro, u atletici normalno znači iskustvo, ali godine staža su mnogo bitnije od svega toga. Ono što nije važnije, evo da je Atletski savez Srbije, tu je naravno i Slobodan Branković kao generalni sekretar, ali i vi koji ste legende ovog sporta, da je počeo polako da atletiku vraća i mi iz godine u godinu svedočimo popravljanju rezultata, novom broju medalja i novom balkanskom prvenstvu, prekriš medalja, već olimpijske norme se osvajaju, svetske i evropske. Mislim, to je jako važno. Pa da vam kažem, mene najviše raduje što ove godine imamo tri trkača, u stvari jednu devojku i dva dečaka koji su ostvarili norme za prvenstvo Evrope za starije i juniore. To nam se odavno nije desilo. Ja se ne bavim toliko sprintom, skakanjem, tehničkim disciplinama, meni je ovo uža specijalnost, to volim, to pratim i mislim da smo posle nekoliko godina prvi put došli u poziciju da imamo i za evropsko i za svetsko starije i juniorsko, što je po meni velika stvar i mi nećemo stati normalno na ovome, nego ćemo krenuti još jače da radimo i da sljedeće godine imamo još više takmičara. Hvala vam mnogo, nadamo se da ćete nositi povoljne utiske Smedereva. Apsolutno, ovo je fenomenalno, već sam rekao na početku. I na kraju, evo, nešto što retko radim, jedan selfie sa legendom, retko se slikam, ali ovaj čovjek je to zaslužio. Dragan Zdravković, evropski prvak na 3000 metara, veliko mi je zadovoljstvo bilo što sam svi dolazio. I meni također. E sad nalazimo i naših prijatelja iz Bosne i Hercegovine, tačnije iz Republike Srpske, koji je trener
u reprezentaciji Bosne i Hercegovine. On je rođen iz Sarajeva, a sada je u Banja Luci. Tako je. Matijević, je tako? Jeste, Matijević, Nebojša. Nebojša. Jedna prelepa slika da vidimo brojne ljude iz nekadašnjih republika, sada posljednjih država. I ovde u Smederevu, u despotskom gradu, u ovom prelepom objektu na Balkanskom prvenstvu. Vaši utisci, da li ste zadovoljni? Pa kako da ne, utisci su prelijepi. Zaista ovdje treba doći i vidjeti. Teško je opisati riječima ovo zdanje i mislim da je na ovim prostorima, ne samo balkanskim, nego i na evropskim, ovo je jedinstven atletski prostor i nadam se da će u nekoj skorijoj budućnosti na ovom stadionu da se organizuje ili neko veliko evropsko svjetsko takmičenje ili neki veliki međunarodni atletski miting. Jer ovaj objekat i ova tvrđava pa i grad Smederevo to zaista zaslužuju. Hvala na ovim lepim rečima i nama je zadovoljstvo da vidimo ovde više od 450 takmičara iz 19 država. Kakvi su rezultati vaši takmičara? Pa evo, do ovoga trenutka skromni, osvojili smo juče jednu medalju u trci na 3000 metara. Nismo došli sa najjačom ekipom, imamo dva olimpijca koji se pripremaju za olimpijske igre, to su Pezar Mesud i Amel Tuka, naši poznati atletičari, tako da smo ih oslobodili obaveze na ovom prvenstvu. Tako da, skroman nastup, poneka medaljica i veliko iskustvo prije svega za mlade atletičare. Vi inače radite u Borci iz Banja Luke, ili tako? Da, ja radim kao trener u atletskom klubu Borac iz Banja Luke. Atletski klub Borac je jedan od najboljih klubova u Republici Srpskoj, najbolji u BiH među 2-3 atletska kolektiva. Tako, atletika ima... Je to na stadionu u Boriku? To je na stadionu Borca, da, u Boriku, kako ga mi zovemo, gradski stadion, i ima puno interesa za atletiku i nadam se da će biti još više, a nadam se da ćete uskoro i vi naši gosti biti. Moram da kažem da smo mi prije nekih 15 godina također bili domaćini prvenstva Balkana u Banja Luci kada smo izgradili novu tartan stazu. Sjajno, meni je prelepa opšta informacija da vidim, dragi prijatelji, vidimo se u Banja Luci, najlepšim gradom na svetu. Hvala vama i pozdrav svim vašim gledalcima. Na takmičenjima u Smederevskoj tvrđavi učestvuje više od 450 takmičara, 19 zemalja, tu su i naši reprezentativci u bacanju kugle, ali i mnogi drugi koji će time trenirati i pokušati da dođu do olimpijskih normi. U svakom slučaju, brojni vrhunski atletičari, poput Ive Tlalove, ali i mnogi drugih iz drugih balkanskih zemalja ili zemalja iz mnogo šireg regiona nego što je to Balkan, bit će ovde u Smederevu. U dva dana uživajmo u atletici i u prelepoj slici koju šaljemo svetu i Evropi ovde iz Smederevske tvrđave.